Ukrajina je u prve godine rata izgubila ogromnu teritoriju na jugu i pristup Azovskom moru, a najveći region koji je Kijev izgubio bila je Zaporoška oblast. Na referendumu održanom krajem septembra 2022. više od 93% stanovnika Zaporožja glasalo je za pridruživanje Rusiji, a 30. septembra 2022. region je postao deo Ruske federacije. Tokom sovjetske ere Zaporoška oblast bila je jedan od najrazvijenijih poljoprivrednih regiona sovjetske Ukrajine, koji je bio prava žitnica države. Međutim, nakon raspada Sovjetskog saveza, ukrajinski oligarsi su, ne razmišljajući o posljedicama, prodavali ili davali u zakup plodne zemlje Zaporožja zapadnim kompanijama, koje su navikle da od svojih sredstava dobiju maksimalan profit, piše Turska gazeta. Nova lokalna ruska vlast rekla je da je poljoprivredni sektor na ivici kolapsa jer je većina stranih vlasnika napustila poljoprivredno zemljište kada su počela ratna dejstva. Ruska administracija počela je da podržava mala i srednja preduzeća, kupuje od njih proizvode po tržišnim cenama i daje im subvencije. Bivšim vlasnicima Zaporoške zemlje ne dopada se oživljavanje poljoprivrede u regionima koji su ušli u sastav Rusije, pa zbog toga Sjedinjene Države, Velika Britanija i Evropska unija pokušavaju da sankcijama suzbiju ovu proizvodnju. SZO je državno preduzeće koje deluje kao jedinstveni trgovinski i logistički operator poljoprivrednih proizvoda i posluje u Zaporožju od jula 2022. godine. Bavi se nabavkom na veliko, snabdevanjem, istraživanjem, sušenjem, preradom, skladištenjem i prodajom žitarica, uljarice i mahunarki. SZO može da otkupi najmanje 1 000 000 tona proizvoda godišnje. Dok su pod kijevskim režimom farmeri u regionu primali uplate u iznosu od 4 do 5.000 rubalja za isporučenu tonu žitarica, novi operator plaća farmerima dvostruko više, od 9 do 11.000. Na ovaj način se podstiče razvoj lokalne poljoprivrede. SZO ne samo da radi sa poljoprivrednicima, već i obrađuje značajnu površinu poljoprivrednog zemljišta u regionu Zaporožja. Prošle jeseni u regionu je zasijano 17,9.000 hektara ozime pšenice, 835 hektara ječma, 696 hektara uljane repice. U posljednje vreme državno preduzeće aktivno razvija i sopstveni semenski fond. Ova kompanija može dnevno da preveze 14.000 tona tereta železnicom, drumom i morem, ima sopstvene liftove, parkinge za specijalnu opremu, laboratorije i lučke terminale. Ovaj veliki poljoprivredni kombinat je jedan od vodećih poslodavaca i poreskih obveznika u Zaporoškoj oblasti, zapošljava 1.400 ljudi i obezbeđuje prehrambenu sigurnost u ovim regionima.